Sljedeći će nam se predstaviti tamburaški sastav kulturno-umjetničke udruge Zasadbreg iz Zasadbrega. Tamburaški sastav kulturno-umjetničke udruge Zasadbreg osnovana je 1999. godine, a danas okuplja 60-ak aktivnih članova. Rad se odvija kroz mali i veliki folklor, vokalnu, maškarsku, te mlađu i stariju tamburašku i etno sekciju. Kao pratnja plesačima, tamburaši bilježe niz nastupa širom Hrvatske, a gostovali su u Sloveniji, Švicarskoj i Austriji. Voditelj je Karlo Perhoć, a na smotri sudjeluju po 13. puta. Današnji njihov program je narodni ples broj 1, hercegovački ples, čiji je autor Tihomil Vidošić. I međimurska, aranžman potpisuje Igor Pergar. Pa čujmo tamburaše iz ne tako dalekog Zasadbrega. Thank you.
Thank you.